Seriju sjajnih rezultata pirotski bokser Ognjen Antić nastavio je na takmičenju Omladinska zlatna rukavica koja je minulog vikenda održana u Kraljevu. On je u finalu borbe u kategoriji do 60 kg savladao kolegu iz reprezentacije boksera metalca iz Kraljeva Marka Jovanovića rezultatom 4-1. Antić i Jovanović su nedavno bili na pripremama Bokserskog saveza Srbije na Paliću kao olimpijske nade za olimpijske igre u Atlanti 2028. godine. Antić se posle takmičenja u Kraljevu vraća u Pirot sa velikim peharom, jer su oni Jovanović proglašeni za najborbeniji par na takmičenju. Omladinsku zlatnu rukavicu osvojio je Hristofer Dimitrov, bokser Pinkija iz Zemuna. U 20. kolu druge muške lige košarkaši Pirota savladali su na gostovanju u Novoj Pazovi ekipu Dunava i Starih Banovaca sa 106-103. U našem timu ponovo je blisto Nikola Đonlić. Meč je završio sa 28 poena i 11 asistencija uz indeks uspešnosti 42. Borko Đorđević imao 23 poena i 10 skokova, a preostale poene za naš tim postigli su Filipović 21, Dimitrije Đorđević 20 i Vasić 14. Domaćoj ekipi nije pomogao ni spektakularna partija Dušana Popovića, koji je postigao 51 poen uz indeks uspešnosti 48. Naši košarkaši ovu pobedu posvetili su treneru Marku Spasiću, kome je u subotu bio rođendan. Ovo je bila 13. pobeda naših košarkaša u sezoni. U prvenstvu sledi pauza zbog finala Kupa Radivoja Koraća u Nišu, tako da naredni susret košarkaški klub Pirot igra u sredu 21. februara u Pirotu protiv borca iz Zemuna. Sofija Jovičić, članica judo kluba IPO 010, osvojila je 5. mesto na prvenstvu Srbije u judu za kadete, koje je održano u Beogradu, u konkurenciji 200 najboljih judista iz 60 klubova Srbije. Predstavljajući svoj klub, Sofija Jovičić je ponovila uspeh iz 2022. godine. Posle prvenstva izjavila sledeće: očekivala sam medalju, svesna sam da je 5. mesto u Srbiji veliki uspeh, ali ipak nisam u potpunosti zadovoljna. Konkurencija u mojoj kategoriji od 57 do 63 kg bila je najjača. 5. mesto rezultat je napornog rada i treninga. Nastavljam dalje i trudiću se da popravim sve nedostatke kako bi bila još bolja. Uskoro me očekuje i prvenstvo Srbije za juniore, izjavila je Sofija Jovičić. Sa njom se složio i trener kluba Danilo Drašković. Još jedno 5. mesto u državi je izuzetan uspeh, ne samo za Sofiju, već i za naš klub IPO 010. Sofija imala izuzetnu energiju i borbenost, a o bronzanoj medalji odlučivale su nijanse. 5. mesto za džudistu je uvek najteže, ali će ona to prebroditi vrlo brzo. Judo klub IPO 010 je u subotu 17. februara domaćin međunarodnog takmičenja Pirotski pobednik.